Dobar dan i dobrodošli u drugo izdanje Rukometne fantazije. Ostalo je još manje od 60 dana do početka Evropskog prvenstva za rukometašice. Pred našim rukometnim savezom je zaista ozbiljan posao kako bi se zadržao visok nivo organizacije prvenstva, kao što je to bio slučaj sa Evropskim prvenstvom za rukometaše. Ali ovo je i početak svojevrsnog ciklusa koji će trajati 4 godine, sve do 2016. i Olimpijskih igara u Rio de Janeiru. Naš cilj je da rukomet u Riju bude zastupljen i sa muškom i ženskom ekipom. Taj četvorogodišnji ciklus je počeo, a žene imaju prekretnicu i prelomnicu na ova dva prvenstva, jer želimo da dostignu ono što su muškarci u januaru dostigli, da budu među medaljnim ekipama Evrope i sveta, i ja verujem da će oni to uraditi. Naš prvobitni cilj je svetsko prvenstvo 2013. Tako smo, kada smo ovu generaciju počinjali da stvaramo, predvideli, ka tome i dalje idemo, ali je ova vanredna prilika da i Srbija pokaže sve svoje kao država i naša reprezentacija kao rukometna sila iskočila kao jedna šansa da probamo damo sve od sebe, da bi onda samo u period godinu dana ispravili te greške i nedostatke od nekog mesta do te medalje. I nadam se da u takvom jednom pristupu, kada želimo da odemo što više, a nemamo pressing nad glavom, možemo čak i da napravimo iznenađenje ili da budemo vrlo blizu svetskog vrha i da time olakšamo i skratimo, kako sam rekao, put od Beograda do Beograda. Verujemo u to da ova reprezentacija koja je na okupu već praktično 4 godine u skoro istom sastavu je sada dostigla taj nivo zrelosti i da u ovom periodu od godinu dana i 2 meseca kroz jako veliki rad na ovakvim pripremama, jako veliko poverenje u sebe, u svoj stručni štab, u rukomet, u svoju zemlju, u jednu dobar odnos sa narodom i javnošću može da iznese taj zadatak i da to ne verujemo i da ne znamo, ne bi ni pravili takve ciljeve. Čak ubeđen sam u to, kao što sam bio ubeđen kod muškaraca. Naše najbolje rukometašice pripreme su počele u Petrovcu na Mlavi, gde su se pripremale 7 dana. I selektor Bošković i rukometašice su svesne kakva je ovo šansa, ali i kakva privilegija igrati veliko međunarodno takmičenje pred domaćom publikom. Posle 6 godina i neosvajanja ni jednog boda, mnogo se očekuje sada od ove reprezentacije. Ja se nadam da ću ja kao selektor i sa svojim stručnim štabom i sa ovim devojkama pokušati da napravimo to iznenađenje. Ono što je za nas vrlo bitno, to je da se plasiramo u drugi krug i to je naš cilj. A o tom potom, od utakmice po utakmicu i da pokušamo da napravimo tu neku stepenicu više. Mislim, ono što je bitno da krenemo samo kako treba to u toj prvoj grupi, a ja se nadam da će to sve biti dobro i da ćemo uspeti da bar te ljubitelji koji dođe u arenu pokušati od prvog dana da motivišemo da dolazi da pune arenu. Imaćemo možda još 4 utakmice, 2 u novembru sa Mađarskom, najverovatnije, ili sa Holandijom, i jedno što imamo zakazano sigurno, to je 30. novembra igramo u Vršcu sa Rumunijom i 2. ili 1. u areni sa Španijom, gde će biti generalna proba. To je 4 utakmice, možda malo, ali ja se nadam da će ove devojke koji su sada tu iskoristiti svaki slobodan trenutak da urade nešto za reprezentaciju. Velika privilegija stvarno za nas, iznenada je došlo domaćinstvo i možda nismo toliko spremne u ovom momentu, više su nam glave nekako bile okrenute 2013. i to svetskom prvenstvu. Međutim, zašto ne pokušati iskoristiti tu priliku za jedan lep rezultat? Sigurno je da je onaj naš primarni cilj nekako prolazak iz te prve grupe, a onda polako iz utakmice u utakmicu pokušati napraviti nekako lep rezultat iz neku vrstu iznenađenja i učiniti ovaj rukomet još popularnijim. Mislim da zaista nijedna generacija nikada ne imala ovu vrstu privilegije i zaista to moramo iskoristiti na dobar način, jer nama je u stvari prevashodni cilj aktiviranje što većeg broja malih devojčica u rukomet i nekako vratiti rukomet tamo gde je bio. Zaista ženskog rukometa već dugi niz godina, mogu da kažem, nije bilo nigde u nekim dobrim rezultatima, tako da je ovo jedinstvena prilika da se rukomet, pa i da kažem, malo izjednači sa muškim, jer sigurno smo to u malo lošijem položaju od njih. To evropsko prvenstvo moramo iskoristiti na najbolji mogući način, a prednost domaćeg terena apsolutno je velika i čast i obaveza sa druge strane, ali zaista se nadam da će ljudi doći da nas podrže u velikom broju, jer to nije fraza, publika je zaista jedan od velikih faktora koji nam može pomoći ka dobrom rezultatu. Posle odustajanja Holandije, čak 11 zemalja je bilo zainteresovano da organizuje Evropsko prvenstvo za rukometašice. Međutim, ponovo je Srbija dobila poverenje. Biće to prvi put u istoriji Evropske rukometne federacije da jedna zemlja dobije u istoj kalendarskoj godini domaćinstvo 2 evropska prvenstva.
u toj konkurenciji 10 zemalja i Srbije 11. Evropska rukometna federacija se odlučila za nas samo iz razloga što je prvenstvo koje je održano u januaru napravljeno zaista i izvedeno na najbolji mogući način, gde su potučeni svi rekordi, da kažem, po broju gledanosti i publike u dvoranama, po broju gledanosti u stranim zemljama. Mislim da je 71 zemlja, 212 televizijskih stanica otkupila TV prava, da je preko 1,5 milijardu ljudi gledalo te utakmice u direktnim prenosima i da se govori o nekoj brojci od oko 280.000 gledalaca koji su to pratili uživo u dvoranama u naša 4 grada, dakle Vršcu, Nišu, Beogradu i Novom Sadu. I mislim da je to samo jedan jedini razlog da u konkurenciji tako jakih, da kažemo, rukometnih evropskih zemalja, pre svega mislim na skandinavske, Dansku, Norvešku, Švedsku, Rusiju, Poljsku, Hrvatsku i da ih sve ne nabrajam, da se čelni ljudi Evropske rukometne federacije odluče da to prvenstvo daju Srbiji, jer znaju da ćemo zaista visoko profesionalno i sa velikim angažovanjem odraditi ovo žensko. Pa prvenstvo je isto, dakle, isti je sistem takmičenja, isti su gradovi, mi tu nešto mnogo menjati nećemo. Dakle, praktično ostaje da se igra u sve 4 dvorane u Milenijumu, u Vršcu, u Čairu, u Nišu. Ovdje će samo igrati u Beogradskoj areni zbog zauzetosti pionira, jer u to vreme ima Liga šampiona u košarci, a novo prvenstvo počinje 4. Dvorane moraju da budu spremne već 30. i u Novom Sadu u Spensu. Dakle, isti su hoteli, isti su principi rada, nećemo mnogo menjati. Dakle, sve ono što je bilo dobro zadržat ćemo, mislim i na transport, i na ljudstvo, na personalna rešenja i tako dalje. A ono što smo mi iznutra vidjeli, da kažem da nije bilo dobro, eto, to ćemo gledati da popravimo i da pokušamo da napravimo bar približno prvenstvo kako je ovo bilo u januaru. Mi smo se rukovodeći zemljama koje su izborile učešće njih 16, praktično za neke nosioce grupa postavili na sličan način kao i muškarce. Dakle, Rumunija koja će igrati u Vršcu, gde se granica nalazi samo 20 km od Vršca, Mađarska koja će igrati u Novom Sadu, Makedonija koja će igrati u Nišu, Srbija koja će igrati u Beogradu. Pa da vam kažem iskreno, teško će to da bude. Dakle, zato što je evropsko prvenstvo za muškarce drugačije malo nego evropsko prvenstvo za žene. Ali da nisam optimista, verujte mi da se ne bi ni prihvatao čitavog ovog rada, jer praktično sada u narednih 2 meseca treba da damo sve od sebe i da radimo od 0 do 24 svi zajedno sa masom i spoljnih saradnika kako bi to prvenstvo doveli na taj vrhunski nivo. Jako je kratko vreme, 2 meseca su zaista, da kažem, gotovo ništa za pripremu tako jednog velikog takmičenja, ali računam da uz dobar rad, uz veliko angažovanje i da uz malo sreće, naravno tu mora veliki broj publike prate dobre igre domaće reprezentacije. Ukoliko naša reprezentacija bude igrala nešto slično kao što je igrala muška, dakle od prvog dana pa do zadnjeg, onda verujem i očekujem da može da dođe veliki broj navijača i da se može napuniti ženska arena i kad je ženski rukomet u pitanju. Mi smo imali sada samo jednu inspekciju za razliku od muškog kad smo imali, mislim, 9 ili 10, ne mogu sad sa sigurnošću da vam kažem, ali verujte mi, evo, ako vam je znak da do dana današnjeg nismo dobili izveštaj sa te neke inspekcije, da je znak da je to u principu zaista dobro pripremljeno. Što se tiče ovog sastanka šefova delegacije koje traju 3 dana, petak, subotu i nedelju, došli su predstavnici svih 16 zemalja, upoznati su sa kompletnim sistemom takmičenja, kompletnom organizacijom, čak su upoznati sa ljudima personalno koji će voditi određene sektore, najvažnije sektore tipa smeštaja, transporta itd. I otišli su zadovoljni odavde, bez ikakvih nepoznanica, tako da s te strane možemo zaista da budemo mirni. Nastavljamo našu kratku šetnju kroz dosadašnje evropska prvenstva za rukometašice i učešća naše reprezentacije. 2002. godine evropsko prvenstvo je održano u Danskoj, a naša reprezentacija je igrala u najjačem sastavu. Tadašnja Jugoslavija je samo godinu dana ranije na svetskom prvenstvu u Italiji osvojila bronzanu medalju, pa je u Danskoj bila u najužem krugu favorita za visok plasman.
Selektor je bio Marko Isaković, a u našoj reprezentaciji su bile Bojana Petrović, Ljiljana Knežević, Tanja Medved, Maja Savić, Snežana Damjanac, Branka Jovanović i iskusna Dragica Đurić. Počelo je zaista odlično. U Helsingeu 3 utakmice i 3 pobede protiv Švedske, Austrije i Rumunije. Sa maksimalna 4 prenesena boda naša selekcija stigla je u Alborg. Nedostajala je samo još jedna pobeda do plasmana u polufinale. Međutim, u prvom kolu drugog dela takmičenja usledio je poraz od Francuske koji je otkrio sve slabosti ove ekipe. Te slabosti nisu bile igračke. Najveći problem te selekcije bila je loša atmosfera u ekipi. Sukob nekoliko rukometašica i predsjednika tadašnjeg saveza, Radeta Đurđića, onemogućio je osvajanje medalje. Taj sukob kulminirao je odstranjivanjem Sandre Kolaković iz ekipe, a direktno je uticao i na lošu igru protiv Francuske i Danske i 2 poraza u drugoj fazi takmičenja. Ni pobjeda protiv Ukrajine nije mogla obezbediti plasman u polufinale. Šteta jer to je po individualnim kvalitetima bila naša najjača ženska selekcija od 90. godina do danas. Naše su odigrale još utakmicu za 5. mesto protiv Mađarske i doživele još jedan poraz. Osvojeno je 6. mesto, što je ocenjeno kao veliki neuspeh. Tada, pre tačno 10 godina, niko nije ni sanjao da će 6. mesto biti naš najbolji plasman na evropskim prvenstvima do danas. Inače, na tom šampionatu je Danska kao domaćin osvojila zlato, Norveškoj je pripalo srebro, a Francuska osvojila bronzanu medalju. U sljedećem izdanju Rukometne fantazije vidjet ćete kako su protekle 2 utakmice naše reprezentacije protiv selekcije Hrvatske. Snima se nova himna Evropskog prvenstva, novi spot, određena je i maskota. Zbog svega toga i sljedećeg ponedeljka budite uz Rukometnu fantaziju.